Između gradske opštine Pantelej i Niške filijale Nacionalne službe za zapošljavanje potpisan je sporazum o saradnji za podršku pri zapošljavanju građana. Program javnih radova opština sama finansira iz svog budžeta, a meru samozapošljavanja sa Nacionalnom službom. Gradska opština Pantelej je izdvojila 3,5 miliona dinara za podsticaje i mere zapošljavanja, od toga 1,5 miliona za program javnih radova za koji očekujemo raspisivanje konkursa u narednim danima i početak javnih radova od 1. aprila i 2 miliona za podsticaj za samozapošljavanje koji je sufinansirajući program u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, gde je Nacionalna služba za zapošljavanje na naših 2 miliona dodatno da je još 1,5 miliona dinara za 13 grantova. 10 od 12 lokalnih samouprava je podnalo zahteve. Što se tiče gradske opštine Pantelej, sa kojom već 7 godina tradicionalno sarađujemo, podneli su zahtev za sufinansiranje od 28. februara. Što se tiče mere samozapošljavanja, gde su podneli zahtev sa 2 miliona iz njihovog budžeta, na koji ćemo mi oko 49% da finansiramo, tačnije negde oko 1,9 miliona. Ove godine su sredstva za samozapošljavanje veća nego prošle u odnosu na prošlu godinu kada su grantovi bili 280.000, a sada su 300.000 dinara. Na javnim radovima će biti angažovane i 3 osobe sa invaliditetom. Na evidenciji Nacionalne službe sa Panteleja nalazi se 4.400 ljudi, od toga polovina su žene. Prisutan je trend opadanja broja nezaposlenih, kao i u čitavom gradu, kažu u Nacionalnoj službi.